Ćao svima ljudi, ovdje Messi and Ronaldo Fans. Danas ćemo igrati Draft Simulator. I tu je Ivan, teta raketa. Konekcija na nivou. Ljudi, sada već počeli su da rasturamo na YouTube. Sada je trenutno 2-2-2-2. 2-2-2-2-2. Idemo na sljedećeg igrača. Ćemo Aubameyanga, pošto je najviše rejtan. Mislim da je najviše, ne znam. Šeiru, mislim da je Šeiru. Na početku je jako loše. I tu je Ilias. Super pekati. I tu također jedna zelena. I uzet ćemo zlatara. Ne znam da li će se linkati, ali nije ni bitno. On je Bosanac, a ne Šubić. Izvinite što sam izašao iz igre. Ali dva ista igrača sam izašla. Znači, odlično del Ramija. Napadači ostali kao igrači, ali chemistry je kao da radimo na chemistry. I napokon se već vraća kemija. 80%. Da izmijenimo ST. Evo ga ST. Se tu koje sad malo. Sto chemistry. Evo ja pribam njih dvojicu. Ja moram čitati sada. Još jedan satelit. Pum. Kakav je tek sada chemistry. Šta rade? Maš dine života. Ako nemaš imam ja. Aj!
ovog goda da li ćemo po kvartu popraviti chemistry. 100 je također. Kakva ekipa i to za ovu ekipu. I evo me ljudi. Biramo kapitena. Tu sam formaciju 4. Najbolja po meni formacija, ali po mnogim ljudima. Svi vole tu formaciju. I ljudi, bira se kapiten pola sata, evo ga. I legenda nas to ide, ako vam ne znate. Kada igrate na 4-3 formaciji. Iako bit će na sve obište na veze. Kako? A to je Messi! Ma to je Messi! Ne mogu vjerovati. Lionel Messi. Kad crvog RV. Manje je srce stalo. Omega Messi. Ivan! A to nam je trebalo, teta raketa. I šta se ovdje dešava? Ovu drugu ekipu ću izbaciti, taman da mi sad pukne konekcija. Pum. To je to. NRB. NRB. Ovo Super Liga, ovdje Lazio, ali dobro. Ima veze. I Matiju, koja automatski prelazi ovdje. Ima kemija. Andrea Pirlo, nešto ste ispali. Pirlo, ljudi, ispao. Propao je Pirlo. Lera, čekamo. Ajde, i connection lost. Nema veze, ljudi, nevjerovatna ekipa. Čak ako sam uzeo samo 5 igrača, to je 2 klipića.